Utakmica pionirskog ranga Podunavsko-Šumadijske lige, Lige regiona Zapadne Srbije, odigrana je 19. avgusta u Krepoljinu. Domaćini su bili igrači iz sportsko-futbalskog udruženja Gornjak iz Krepoljina, a utakmicu su igrala deca iz Žagubice i okolnih naselja, kao i iz Krepoljina i okolnih naselja, ekipe futbalskog udruženja Homolje 2020 i ostalih futbalskih klubova sa teritorije opštine Žagubica sa ciljem popularizacije futbala na prostoru Homolja i oformljenja ekipa koja mogu da uzmu učešće u ovom rangu takmičenja. Najmlađi fudbaleri Žagubičke opštine po prvi put su bili domaćini ekipi iz Smedereva, Smederevo 1-9-2-4. Utakmica je okončana rezultatom 4-1 u korist domaćina. S obzirom da na krepoljinskom fudbalskom terenu trenira nekoliko klubova i da se samim tim odigravaju i brojne utakmice, adaptacija samog terena i objekta u okviru istog bila je neophodna. Da lokalna samouprava na čelu sa predsjednikom Safetom Pavlovićem misli o mladim ljudima u Homolju, dokaz je i ovaj kompletan objekat u Krepoljinu koji je saniran, sređen i dat već na upotrebu mladim igračima. Evo, danas je utakmica Podunavsko-Šumadijske lige pionira u kojoj smo mi počeli da igramo. Na ovom stadionu igraju fudbalski klub Rudar, fudbalski klub Jasenovac, sportsko-fudbalsko udruženje Gornjak i fudbalski klub Bliznak Medveđica. Zato je i sve ovo bilo potrebno da se kompletno adaptira, da se sredi. Još jedno velika zahvalnost lokalnoj samoupravi i Safetu Pavloviću, predsjedniku našem. Nalazimo se ispred novo izgrađenog objekta, gde nam je DOSA pomogla lokalna uprava na čelu sa Safetom Pavlovićem. Zajedno sa FK Rudarom mi smo učestvovali bar pola tu u izgradnju ovog stadiona, zajedno sa ovim izvođačem iz Despotisa. Pionire fudbalere Žagubičke opštine je 19. avgusta ispred lokalne samouprave bodrio i Predrag Ivković, zamenik predsednika opštine, koji je istovremeno i obišao nove prostorije. Mogu da kažem da sam zaista zadovoljan viđenim ovde, s obzirom da su slačionice napravljene pre nekih 40 do 50 godina, niko i ne zna tačno kad su urađene, jedan deo smo dogradili. Ja bih se pre svega zahvalio sponzorima, Kodar inženjeringu i naravno opština Žagubica je uskočila za ostatak sredstava koji je nedostajao da ove stare prostorije koje smo imali sredimo i da dodamo još jednu prostoriju za ženskog sudiju, za delegata, ostave, toalete. Ja sam veoma srećan kad vidim ovu decu ovde da će da igraju fudbal, veoma sam srećan kad vidim igrače FK Rudara, igrače FK Jasenovca i igrače FK Bliznaka koji trenutno nema svoje igralište kao ni Jasenovac, igraju ovde fudbal. Mislim da je u osnivanju i ženski fudbalski klub, tako da će ove koliko god da smo uložili sredstava, to je 100% opravdano i svi će biti zadovoljni kad budu došli, kad se dozvoli da se utakmice gledaju. Poznato je da smo sad pod ovim zabranama. Svi će biti zadovoljni kad dođu, kad vide da je ovo ovako lepo urađeno. A poznato je, pre toga smo uložili ovu ogradu oko terena, ostaju nam još tribine da sredimo za publiku i nekih 300-tinak metara da asfaltiramo ovaj put ovde do igrališta i da zatvorimo ovu priču. Adaptacija terena kao i pomoćnih objekata bila je preko potrebna, imajući u vidu da je igralište u poslednjoj poplavi pretrpelo štetu, a popularizacija sporta jedan je od najviših razloga. Sa sređivanjem i ostalih sportskih terena i sportske infrastrukture svakako će se nastaviti kada se za to steknu uslovi, a sve u cilju popularizacije fudbala kao jednog od najzastupljenijih sportova.